Smatram da je zakon protiv diskriminacije koji je usvojen u martu 2009. godine, a čiji je predlog potekao upravo od članica ove koalicije, jedan od ključnih zakona iz oblasti ljudskih prava koji je usvojen posle demokratskih promena u Srbiji. Iako se možda ne čini kao prioritet, Srbija mora da nastavi sa usvajanjem zakona koji se tiču ranjivih grupa, a mora nastaviti i sa implementacijom takvih zakona. Otvaranje pregovora o članstvu sa Evropskom unijom svakako predstavlja kontekst u kome će usvajanje adekvatnih zakonskih rešenja i njihova puna primjena biti lakše.